Poštovani gledoci, dobar dan, ovo su vesti televizije Brus. Srpski premijer Ivica Dačić razgovaraće danas u Mostaru sa predsjedavajućim Saveta ministara Bosne i Hercegovine Vjekoslavom Bevandom i predsjednicima vlada Crne Gore Milom Đukanovićem i Hrvatske Zoranom Milanovićem. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić sastaće se danas s potpredsjednikom belgijske vlade i ministrom spoljnih poslova te zemlje Didierom Reynersom. Evropska unija od srpske vlade očekuje da jasno stavi do znanja šta očekuje od nastavka dijaloga, dodajući da takvu informaciju, osim onoga što se moglo čuti u medijima, Catherine Ashton do ovog trenutka nije dobila. Od domaćih vesti beležimo da je juče na sajtu Ministarstva pravde izašao nacrt zakona o rasporedu sudova, po kojem Brus ipak dobija osnovni sud. Sinoć u srednjoj školi u Brusu, a povodom dana frankofonije u Srbiji, održano francusko veče. Sutra se igra vanredno kolo Srpske lige Grupa Istok. Fudbaleri Koponika na gradskom stadionu u Brusu od 16 časova dočekuju ekipu Trstenika. Promenljivo oblačno, toplije, ponegde sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima. Vetar slab i umeren, uglavnom južni. Minimalna temperatura od 1 do 6, maksimalna dnevna od 12 do 18. Vreme sutra, u većem delu zemlje umereno oblačno i suvo, na jugoistoku ujutro i prepodne kiša. Minimalne temperature kretaće se od 2 do 7 stepeni, maksimalne dnevne od 12 do 17. Bile su ovo vesti televizije Brus, hvala na pažnji i prijatno.